22 lista koji se izdaju na 8 manjinskih jezika u Vojvodini dobilo je ugovore koji će im obezbediti finansijsku podršku u svakodnevnom radu. Za potrebe ovog konkursa pokrajinska vlada izdvojila je 490 miliona dinara. Da smo izdvojili novac koji je nešto veći, baš zbog toga da bi pokazali jednu vrstu odgovornosti, da bi pokazali privrženost svima vama koji se trudite i izgarate da bi listovi na jezicima nacionalnih manjina izlazili, da bi izlazili pravovremeno i da bi u tom zapravo segmentu mogli da pokažemo pravo zajedništvo. To činimo bez bilo kakvih uslovljavanja. Time pokazujemo da Vojvodina jeste i da će i u narednom periodu biti primer zajedništva, biti primer saradnje pokrajinskih institucija i vas koji dolazite iz kuća koje se bave izdavanjem listova na manjinskim jezicima, i to pokazuje jednu vrstu odgovornosti da probleme koje imate zajednički rešavamo. Pokrajinska vlada ove godine izdvojila je znatno veći iznos imajući u vidu rast troškova poput cene štampe i papira, ali i kako bi pokazala visok stepen odgovornosti za nesmetano izlaženje listova i časopisa na manjinskim jezicima, ističe Mirović. Mi svake godine, već dosta godina unazad, konkurišemo za sredstva subvencije, znači za sredstva koje nam omogućavaju svakodnevni rad redakcije Nedeljnika. Ove godine smo dobili otprilike 48 miliona dinara na godišnjem nivou, što nam omogućava apsolutno taj osnovni nivo rada, znači štampanje Nedeljnika, funkcionisanje redakcije i svih tekućih finansijskih obaveza koje idu uz normalno funkcionisanje jedne takve zajednice. Ovom prilikom Mirović je podsjetio da pokrajinska vlada podržava i sufinansiranje medija na manjinskim jezicima, čiji su osnivači privatna lica ili organizacije civilnog sektora.